ها شارنا عندنا رويتش افريكا مو رويتش Оба добра. Robi neko snaći na todma. Nemoj ti dirati. Ne diraj, hoće on je gubit. Jest, jest. Bravo, kaže Gun. Robi je štapi. Ma ja ste ja vidim u papa. Danja Turo. Kažne, hoće se klat. Kog? A ima tu. Gdje si? Hoće? Aj, ovo se razli. Aj, staro! Neka ga, Robi, neka ga! Ajde, vali, vaju, stari. Od mama je već. Opa, opa! Opa! Eka! Sada će se uskoditi. Eka! Sada će se uskoditi. Eka, Robi, tuaj! Zranog cuku, slonci je! Ne će pašta ujesti. Ne pašta. Zranog cuku, slont mali! Sorry! Bac flaš, bac flaš, Robi! Ja se rekao, ne uvijek. Robi, bac mikrofon! Come on, go! Ne si šarni. Aj, nemoj ga kurac, pa mora ga natjerati kurac. Ja ću gledat cijeli dan. Šta će, ali? Pa da. Gledaj ga. Gledaj ga. Gledaj ga. Oba dobra. Hrgo! Hrgo, Robi! Majko, što drži na ovu pijesu? Sam preranio ga, vidio se u stomaka. Gdje si polu, brat? Šta ima? Dobre, kaži ti. Gdje se razgovor?
Baci mikrofon, Robi, evo. Još se plani, da. Izdjeva se. Gori se nijedom. Za koga dumaš? Samo što priđe, Robi. Nafke. Boš pare da odnese, sam će dumaš. Stavlja, stavlja. Vidi, Šaro! Ne, Žalki! Još. Bato, koliko stavio? A? Koliko stavio? 200. Ajde mene pušti 50. Dobar, dobar. Oba, dobra. Ko ćeš dva nijeti pušiti? Ovo je tijesta, onaj stol. Doru! Doru! Ajde, Robi! Nemoj ti, Robi. Ideš to baci. Rastavte, evo, rastavte. Ne riješi. Ma vi ćete mi borbe, samo oni to malo. One te oni gurt, stvarno puno. Ne nosi da se da što je malo, ne pažem. Evo kako je teo. Pušurgo! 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 Desno, Rađa, desno! Slon se malo, Rađa! Ne bojte ići za njima. Ne daj Šaro! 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 Ne bojte ići, ne mre se ima čovjek. Ne daj Šaro! Hey!
Ajde goli, ajde šema. Ajde. Gdje malo borac? Šaranje, Nenad Rolić. Afrika, Mujo Hrvačić. Ajmo, Šaro! Ajmo, Šaro!
Samo golubi! Šarani! Šarani! Golubi! Samo golubi! Samo golubi mu! Šarani! Šarani! Samo golubi! Šarani! Samo golubi! Ajmo še šarani! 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 Samo golubi! Šarani! Golubi! Šarani! Šarani! Golubi! Šarani! Šarani! Da ga okreneš! Golubi! Šarani! Šarani! Hai Saro! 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 Come on, Golubi! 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 Šaro! Hajmo Šaro! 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 Hoće auta kuka. Samo golubi. Pašaro. Kolso auta. Pašaro. Pašaro. Hajde Šaro, odi Šaro. Samo golubi. Pašaro. Pašaro. Samo golubi. Pašaro. Samo golubi. Pašaro. Pašaro! Pašaro! Samo stari! Samo golubi! Samo golubi! Pašaro! Pašaro! Samo golubi! Samo stari mu! Golubi! Samo stari mu! Smrti se tamo! Samo golubi mu! Čuvaj, ti sam auto kada! Golubi! Samo stari mu! Samo golubi! Ajmo stari mu! Golubi! Ajmo stari mu! Udri golubi! Udri golubi! Ajmo golubi mu! Stari! Harani mu! Golubi! Golubi! Ajmo stari mu! Ajmo stari mu! Makar 50. Harani! Ajmo golubi mu! 10 centa, samo neki duži i 100 kila. Ej, pa nemoj da je vada, pa ako govori vreo. Ovo je 920, svi ste ovaj moj mladet. Koji? Evo je Šarani. Ajde vam, ne bude li 50, evo posto evo. Ajmo golubi mu! Daj, manje 50. Dobro. A dobro ovo je što kabla ovo. Samo golubi mu. Svuka. Samo golubi. Samo golubi. Samo golubi.
Hajmo golu. Hajmo golu. Hajmo Голуби! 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 Goli, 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 goli! Čije ovo BMW, dobro, samo kad sklizu. Malo ga sad. Sklizu ga, no. Nemoj, Bojan, po kako goli, da ustavi. Moje, od ruka, moje. Čafa, to je čafa. Neće roba, gdje mi je to, neće roba. Uvijekno, ja ovo će da je ti izvola. Kako se vola kad su na gori?